Portparolski centar Ravna planina Ana Radojković rekla je da će sistem za vještačko osnježavanje omogućiti nesmetano i kontinuirano osnježavanje tokom cijele sezone. Ljubitelji skijanja imaće priliku da uživaju u čarolijama na snijegu u ovom ski centru. U ski centru Ravna planina, a mi smo već odavno počeli sa pripremama za predstojeću zimsku sezonu i uveliko smo odradili veliki dio posla. Vremenski uslovi su takvi da dozvoljavaju rad sistema za vještačko osnježavanje, odnosno niske temperature koje su najavljene u narednom periodu, tako da nismo gubili vrijeme i već smo počeli sa osnježavanjem glavne staze. Inače, sistem u našem ski centru sastoji se od 11 topova za vještačko osnježavanje, dvije vodene akumulacije sa dovoljnim kapacitetom koje mogu da omoguće nesmetano i kontinuirano osnježavanje tokom cijele zimske sezone. Mi smo otvaranje zimske sezone planirali između 10. i 15. decembra, što je ujedno i najava za prvu međunarodnu FIS trku koja će se desiti na našim prostorima. Međutim, ukoliko vremenski uslovi budu kao dosadašnji, to nije razlog da mi zimsku sezonu ne otvorimo već početkom decembra kada možemo očekivati i prve skijaše. Iz ovog ski centra očekuju da će ponoviti prošlu sezonu i itekako uspješnu kada su u kontinuitetu imali više od 110 dana skijanja. Isto tako očekujemo i ove sezone da dostignemo isti nivo, da prebacimo tih 500.000 pojedinačnih vožnji gondolom i ski liftom. Isto tako očekujemo svakodnevno noćno skijanje na našim ski stazama. Što se tiče samog restorana gondole, planirali smo brojne zabavne manifestacije, zatim promocije degustacije vina, jela, pića kao i muziku uživo. Ukupna dužina staza na Ravnoj planini iznosi 12,5 km s obzirom na činjenicu da su ove sezone napravljene dvije nove staze dužine 4,5 km. Centralna staza posjeduje FIS homologaciju što omogućava održavanje svjetskih takmičenja.